Osnovni sud u Dimitrovgradu osudio je na maksimalno propisanu kaznu od 3 godine zatvora osobu koja je prekršila mere samoizolacije. Suđenje je održano putem videolinka. Sudija, tužilac i branilac okrivljenog bili su u sudnici suda u Dimitrovgradu, a okrivljeni u pritvorskoj jedinici u Pirotu gde se nalazio od 20. marta. Danas je pred Osnovnim sudom u Dimitrovgradu održan glavni pretres u predmetu protiv okrivljenog SZ iz Niša, rođenog 1982. godine. Imenovano lice je oglašeno krivim zbog krivičnog dela nepostupanje po zdravstvenim propisima za vreme epidemije iz člana 248 Krivičnog zakonika Republike Srbije. Okrivljeni je osuđen na kaznu zatvora, maksimalnu kaznu zatvora, u trajanju od 3 godine u koju se uračunava vreme koje je okrivljeni proveo u pritvoru počev od 19.3. Podsjetimo, 38-godišnji muškarac se oglušio meru koju mu je prepisala sanitarna inspekcija kada je sleteo na niški aerodrom Konstantin Veliki. U Osnovnom sudu u Požarevcu sprovedena su danas još 2 suđenja za osobe koje su prekršile mere samoizolacije.